Narodno pozorište Pirot programom na trgu pirotskih oslobodilaca glumci govore poeziju zaokružilo je svoje učešće na ovogodišnjem pirotskom letu. Ova vrsta druženja sa publikom postala je tradicija, a mi smo se potrudili da tokom leta Pirotu ponudimo kvalitetne programe, kaže za televiziju Pirot Aleksandar Radulović, umetnički direktor Narodnog pozorišta Pirot. Ove godine su to sve domaći autori, eto to je nešto što smo ove godine odlučili da budu i čućete od dečije poezije preko poezije na dijalektu, pa poezije savremene, završavamo i počinjemo rekoh za dečijom poezijom, eto još jedan program i još jedan poklon Narodnog pozorišta Pirot našim građanima. Pored 8 glumaca Pirotskog teatra nastupilo je i nekoliko dece u sjajnu muzičku pratnju. Ambijentalni prostori nude nove pogodnosti i mogućnosti, kaže Radulović, što pozorište koristi intenzivno poslednjih godina. Da, mi smo već odavno izašli, prvenstveno sa Hasanaginicom, koja se već uspešno igra godinama na Tvrđavi. Evo, završili smo i ove godine, navalica bila velika, završili smo Hasanaginicu, završili smo dečiju predstavu za glumi se postane, ali dete ostane, ona je imala dva izvođenja na maloj sceni i večeras evo na trgu. Naravno, u septembru vam za 100-godišnicu Keja spremamo takođe, ako se ne varam, 6-7 programa na otvorenom. Radi, Narodno pozorište radi, sve jedno nam je, mi smo pozorište i na otvorenom i zatvorenom. Već u septembru pirotsku publiku očekuje nova predstava na kojoj se posljednjih meseci intenzivno radi. Reditelj David Alić nastavlja saradnju sa Pirotskim teatrom. U pripremi je predstava Ružno pače rađena po motivima Andersenove bajke.